Umetnik Bane Jelić prvu izložbu slika pod nazivom Talasi i maštarije prikazao je u Beogradu 2019. godine. Nakon toga izložbe su se nizale, a stigo je na red i Kruševac, gde je zbog aktuelne epidemiološke situacije, bez prisustva publike, otvorena izložba Zlatno doba. Bane Jelić, srpski rok muzičar, gitarista i pisac i slikar, uspešno se bavi različitim vidovima umetničkog izražavanja. Kao gitarista, kroz solo rad, prošao je kroz bendove Magično oko, Viktorija, Neverne bebe i Osvajači. Izložba Zlatno doba obuhvata slike velikog formata, izvedene akrilnim bojama. Slike su abstrakcija sa elementima simbolizma. Izložba će biti otvorena do 10. februara i posetioci će u skladu sa propisanim merama u borbi protiv COVID-19 moći da je pogledaju svakog radnog dana od 9 do 15 sati.